Rukometašice Vojvodine savladale su Mladost u Novoj Pazovi sa 29-26 u posljednjem kolu play-outa Super rukometne lige, ali im ipak slijedi selidba u rang ispod. Nažalost, nije zavisilo od nas, nismo uradili sad na kraju što je bilo do nas. Imali smo dosta povreda, dosta usponih patova tokom sezone. Ja smatram da nijedna ekipa od ove tri na kraju nisu ni služili, smo na uključujući napredak i Radnički, mislim da su sve ekipe tu zaista dobro kvaliteta i mislim da se ništa neće promijeniti ukoliko neko od ovih ekipa, kao što ja sad dvije ekipe će iskusti direktno i treće možda u baražu, znači to će vidjeti šta će biti svakako, ali mislim da ne služuju da cijela igra super velika, mislim da imaju kvalitetu supera. Sa druge strane, uprkos porazu, Pazovčanke su obezbedile opstanak u elitnom društvu gdje će se takmičiti i naredne sezone. Nismo smjeli se predodjeti jednu ovakvu utakmicu, nismo ispoštovali neke dogovore koje smo trebale, trebali smo malo više da uđemo na terenu, da to bude prava rukometna predstava. Ali to možda je malo utjecalo to što smo ušli rasterećeni utakmicu, opet mlada nam je ekipa, da li ima nešto do toga, ne znam. Svakako turbulentna sezona iza nas gotova jer izborili smo opstanak i vidjet ćemo se sljedeće sezone. Nadam se da će biti bolje i uspješnije. Gledam pozitivno na ovu sezonu, iako je kao što sam rekao bilo dosta oscilacije, dosta padova u igri, ali od kad sam preuzeo ekipu mislim da smo pokazali jednu dopadljivu igru, jednu borbenost i to je model koji Pazova treba da ga i naredne sezone. Za najbolju igračicu utakmice proglašena je pivotmenka Vojvodine Bahun Milica, dok je najefikasnija bila njena saigračica Nataša Ćetkovica, 10 golova. U gostujućoj ekipi posebno se istakla i golmanka Ana Bulatović sa 14 odbrana. Najefikasniji u redovima Mladosti bile su Nikoleta Lazarević sa 7 i Jovana Ćazić sa 6 pogodaka.